Pozivu se odazvalo blizu stotinu građana iz srpske i romske zajednice iz opština Gnjilane, Novo Brdo, Ranilug i Kamenica, a pravo da se prijave imale su osobe koje nisu dobile azil u zemljama Zapadne Evrope, osobe sa invaliditetom, mladi i marginalizovane grupe. Podržavamo trening sa svi participanti za zapoštovanje oni koji su bili u inostranstvu i koji su vraćali. Sa njih najviše zabavimo i treniramo njih. Za ovim 6 dana oni će naučiti te obuku kako da otvaraju preduzeće u buduće za preduzetništvo i za samopoštovanje ovaj trening je. Oni imaju mogućnost u buduće svaki od njih da otvara novi biznis. Da otvaraju biznis. Ima 2 vrste. Jedna pakovanje daje se za socijalni paket, a druga je profesionalni paket. Profesionalni paket daje se za tije ljudi koji su interesovani da otvaraju biznis, a drugi paket daju na ljudi koji imaju potrebu i posebno socijalne potrebe za porodicu. Milivoje Jovanović iz Kormijena jedan je od učesnika obuke. On je sa porodicom nakon 8 godina boravka u Francuskoj vraćen na Kosovo, da bi zatim u svom mestu pokrenuo sopstveni biznis. Njegova očekivanja od ovog treninga su velika. Ja već imam svoj biznis i očekujem od ovaj trening da proširim svoj biznis i uposlim još nekog radnika. Tako. Nakon obuke polaznicima će biti dodeljeni sertifikati, što je jedan od uslova da se prijave na konkurs za podsticajna sredstva za pokretanje biznisa, koji će finansirati GIZ. Inače, ovim programom obuhvaćeno je oko 400 lica na Kosovu.